Vojska Srbije sa liste viškova tehnike za prodaju još 2019. godine izuzela 100 tenkova T-55, koji bi trebali da postanu strategijska rezerva u ratnim brigadama koje danas nemaju teško naoružanje. Posao remonta je poveren tehničko-remontnom zavodu u Čačku, ali on još nije započeo. Ono što je poznato jeste da je proces remonta i modernizacije glavnih borbenih tenkova Vojske Srbije, M84, takođe poveren istom remontnom zavodu, pa je manja kapaciteta da se ova dva velika posla odrade u isto vreme je očigledan. Od remonta i vraćanja 100 tenkova T-55 za sada neće biti ništa, jer tehničko-remontni zavod u Čačku treba takođe da otpočne remont i modernizaciju borbenih vozila pešadije M80. Predlog bi bio da se u tehničko-remontnom zavodu u Kragujevcu mogući remont ovih tenkova, a kako na lageru trenutno trune oko 245 tenkova T-55, deo njih bi mogao da se konvertuje u borbena vozila za podršku tenkova i pešadije, BMPT, poznatiji kao Terminator. Ovo vozilo bi nudilo zaštitu slično onoj na tenku na kojoj bi bila montirana oprema kojom bi ovo vozilo bilo sposobno da efikasno otkrije i uništi tačkaste ciljeve u zaklonima. Sa svojim sistemima za pretregu i praćenje ciljeva, automatizovanim sistemom za upravljanje vatrom, višekanalnim automatskim naoružanjem i potpunom zaštitom posade, BMPT-55 može efikasno pružiti vatrenu podršku jedinicama u svim vrstama borbe u teškim geografskim oblastima protiv bilo kog neprijatelja danju i noću. BMPT-55 je napravljen pretvaranjem rashodovanih tenkova T-55. Ovi zastareli tenkovi se mogu pretvoriti u vozilo za vatrenu podršku Terminator od onih kod kojih se popravka i modernizacija naoružanja ne isplate i zbog zastarelosti i dotrajalosti. Konverzija T-55 u BMPT-55 uključuje uklanjanje kupole i njegovu zamenu oružnom stanicom BMPT-a sa daljinski upravljanim oružjem, automatskim topom, mitraljezom i protivoklopnim raketama. Oružna stanica s oružjem smeštena je u nadogradnju koja se nalazi iznad odeljenja za posadu. Prilikom modernizacije vrše se popravke i opcionalna modernizacija šasije tenka. Konverzija tenka T-55 u BMPT-55 može se obaviti u proizvodnim pogonima kompanije 14. oktobar. Sistem za upravljanje vatrom BMPT-55 sa višekanalnim nišanima nišanđi i komandira tenka omogućava otkrivanje i gađanje ciljeva koje uništava pomoću automatskog topa kalibre 30 mm 2A42 koristeći trenutno rasprskavajuće i protipancirne granate po lošem vremenu, danju i noću. Borbeni komplet iznosi 850 metaka u dva redenika. Vozilo je opremljeno sa 4 lansera vođenih protivoklopnih raketa Nova sa kumulativnim i termobaričnim bojevim glavama koje se mogu lansirati iz mesta i u pokretu danju i noću. Koaksijalni mitraljez kalibra 7,62 mm koristi se kao sekundarno naoružanje za uništavanje neprijateljske žive sile. Glavni top je ruski 2A42 kalibra 30 mm dometa do 4 km po ciljevima na zemlji i do 2,5 km po ciljevima u vazduhu. Optička sprava nišanđi je višekanalna sa optičkim i termovizijskim kanalima kao i laserskim daljinomjerom, ugrađenim laserskim kanalom za navođenje protivoklopnih projektila i nezavisnom stabilizacijom u dve rame. Panoramska nišanska sprava komandira posjeduje TV i termovizijski kanal kao i laserski daljinomer i nezavisnu stabilizaciju u dve rame. Kao deriva tenka, BMPT-55 ima visok nivo zaštite i može da deluje u istim borbenim formacijama sa tenkovima pod neprijateljskom vatrom. Višeslojnu zaštitu BMPT-55 pružaju slaba vidljivost zbog malih dimenzija i oklopne zaštite sa integrisanim eksplozivno-reaktivnim oklopom i automatizovanim sistemom bacača dimnih kutija za postavljanje dimne zavese. Male dimenzije i kamuflažna šema bojanja čine BMPT-55 slabo uočljivim na bojnom polju na bilo kom terenu.
Njegov automatizovani sistem polaganja dimnih zavesa pruža zaštitu od poluaktivnih laserskih vođenih protivoklopnih raketa i artiljerijskih projektila, kao i protivmere protiv laserskih daljinomera koji se koriste u artiljerijskim sistemima. Oklopna zaštita BMPT-55 je višeslojna i uporediva sa balističkom zaštitom savremenih tenkova i za razliku od balističke zaštite tenka T-55 nema oslobljenih zona na prednjoj ploči kupole jer nema više otvora za glavni top. Opremanje udarnih grupa oklopno-mehanizovanih jedinica sa grupom dobro zaštićenih vozila za podršku i tenkova T-72, M-84 i BMPT-55 omogućava brzo uništavanje neprijateljskih položaja u poljskim i urbanim sredinama. Molim za vaše mišljenje, da li je ovakav projekat domaćeg vozila Terminator izvodljiv za realizaciju u srpskoj odbrambenoj industriji?